večer, poštovani gledalci. Petak, 21 sat, vrijeme za još jedno izdanje Žive istine. Gost Atlas televizije i antene, večeras prvi put ne samo na televiziji Atlas, nego i na Atlas radiju i na radiju antene. Dakle, gost večeras, predsjednik i nosilac liste za predstojeće izbore bošnjačke stranke, gospodin Rafet Husović. Dobrodošli. Bolje vas našli. Je li bošnjačka stranka, ajde da kažem, spremna za izbore, bilo bi, ako malo prebrzo, ne valja nikad je prolazno vrijeme, suviše dobro, nego je li spremna za početak kampanje, jer čini mi se da su ovo dani kad prava kampanja tek počinje? Pa svakako da smo dosta radili na infrastrukturi stranke i čini mi se da spremno dočekujemo predstojeće parlamentarne izbore. Svu tu proceduru administrativnu smo završili ovih dana, predali smo određeni broj potpisa. Koliko ste imali potpisa? I to je kao sad neki signal koliko je komoćan. Oko 5.500 potpisa, mada sigurno da to nije pokazatelj. Bošnjačka stranka očekuje mnogo višu podršku. Jednostavno smo te potpise odradili korektno, od vrata do vrata su naši omladinci i djevojke obišle naše simpatizeri, članove, razgovarali sa njima o svim problemima, kako vide bošnjačku stranku i ja sam zadovoljan kako se odazvali naši članovi simpatizeri. Vi, ako se ne varam, računate na najmanje 3 poslanička mjesta, a vjerujete da će ih biti više? Pa vi znate da je samostalni poslanički klub 3 poslanika, to je ono što smo imali u prethodnom periodu. Svakako da očekujem bolji rezultat, znači bolji rezultat od 3 poslanika je 4 ili 5. Očekujemo da imamo podršku i od dijaspore, očekujemo podršku mladih ljudi i jednostavno čini mi se da nešto što je uspjeh su 4 poslanika i više. Koliko je toj većoj spremnosti za okruženje infrastrukturi doprinijelo to što ste u prethodnom mandatu bili dio vlasti? Vi ste, još uvijek ste ministar bez portfelja u vladi Crne Gore, a iskustvo do sadašnje pokazuje da biti u vlasti znači biti u boljoj poziciji na predstojećim izborima. Pa vjerovatno, da kažem, se ima utisak da je tako, mada, znate, ako ste dio vlasti, dosta članova bošnjačke stranke, simpatizera, svakako i bošnjaka muslimana očekuje da se i neki da kažem, projekat završi ako ste dio vlasti, onda da kažem ste tu na nekoj dvostranoj sekiri. Jednostavno narod očekuje. Biće glasova, ako ispunite, biće glasova, razočarani neće glasati, ali su svjesni da jedan ministar bez portfelja nema resor, nema mogućnosti da pomogne, ali jednostavno smo iskoristili jako dobro to što smo bili dio vlasti da promovišemo i bošnjaštvo i bošnjačku stranku i svakako da napravimo dobru sponu i sa srodnim partijama u regionu, posebno sa Turskom, da predstavimo i afirmišemo sve ono pozitivno i dobro što je Crna Gora ovih dana i što Crna Gora radi i svakako zaslužuje. Tu smo prepoznatljivi bili van Crne Gore, da kažem da smo mnogo pozitivnih riječi rekli o Crnoj Gori, ona u nekoj meri i zaslužuje to, ali jednostavno smo, čini mi se, mi išli i korak dalje. Da, tu ste nekoliko tema načeli o kojima ćemo nešto kasnije govoriti, o svakoj pojedinačno i temeljnije. Sad vas pitam, znam da je bilo u jednom periodu i javnoga, ne nešto sad, prebučnoga, ali čini mi se jasno deklarisanog nezadovoljstva onim kako se poštuje ugovor koalicioni sa DPS-om i SDP-om. Prosto niste bili zadovoljni vašim učešćem u izvršnoj vlasti. Ili se to kasnije ispravilo, makar donekle? Pa jednostavno smo neki dio tog sporazuma i realizovali. Nismo apsolutno kako smo i dogovorili. Svjesni smo da je umeđu vremenu i došlo do nekih, da kažem, važnih detalja, pa smo od nekih naših, da kažem, od našeg ugovora ili jednog dijela ugovora i odustali, da jednostavno znati sami da se u diplomati, pa recimo da se u diplomati šalju ljudi koji nisu stranački, nisu pripadnici određenih stranaka, ali jednostavno
ipak možemo da kažemo da smo u nekoj meri zadovoljni sa onim što je bošnjačka stranka realizovala iz ove koalicije. Je li mjera tog zadovoljstva, odnosno nezadovoljstva saradnjom sa dvijema većim partijama u prethodnom mandatu činjenica da na ove izbore izlazite samostalno? Pa znate, bili smo koalicija sa Demokratskom partijom socijalistom, SDP, DPS i tako dalje, ali jednostavno se stekli neki uslovi da bošnjačka stranka izađe samostalno na ove izbore. Mi smo stranku osnovali 2006. godine, bili smo koalicija sa liberalnom partijom, znači bili smo opozicija u prvom mandatu, u drugom mandatu smo bili dio vlasti, jednostavno i zbog naših birača i zbog samih sebe da vidimo šta smo mi to radili, imamo li mi podršku našeg članstva, jesmo li mi opravdali povjerenje koje su oni nama dali i jednostavno jedan od razloga je svakako i novi izborni zakon. Htjeli smo da Bošnjaci imaju svoje autentične predstavnike, znači izborni zakon o poslanicima koji usvoje negdje prošle godine, daje nam za pravo da smo taj cenzus, da kažemo, spustili na nekakav prirodni prag. Mogu da kažem da smo mi svakako iznad tog cenzusa od 3%, ali jednostavno se stekli uslovi da bošnjačka stranka bude na ovim izborima, da nastupi samostalno. Da, ja moram priznati, sad govorim o utiscima, a govoriti o utiscima, pritom o ljudima koje privatno praktično ne poznajete, uvijek rizično, ali mislim da može biti zanimljivo pitanje. Onako posmatrajući, često, zasjedanja parlamenta, imao sam utisak da ni svim vašim poslanicima nije baš lagano padala ta koalicija s vlašću. Imao sam dakle utisak da makar jednom vašem poslaniku, a ne bih mu pominjao ime ako vi ne insistirate, bi mnogo lagodnije bilo da je na opozicionoj strani nego na vjerovatno, u okviru vlasti. Vjerovatno da ste vi stekli takav utisak, ali ja vas uvjeravam... Pa zašto da ne da kažem? Recimo, govorim konkretno o Kemalu Purišiću. Ja vas uvjeravam da smo mi jednoglasno donosili neke važne odluke i na sjednici predsjedništva i na sjednici glavnog odbora. Znate, ako bi tog poslanika pitali da li mu je bliža opozicija, vjerovatno nije, ali jednostavno, znate, uvijek dolaziti iz jedne sredine gdje se dosta teško živi, gdje su Bošnjaci zapostavljeni, gdje se dosta toga obećavalo, nije se dosta toga realizovalo i onda nekako jednostavno znate da i ova vlast i država Crna Gora duguje sjevernom regionu i otuda vjerovatno i neka mala nezadovoljstva, ona su na u budućnosti, uključujući ovo što se dešavalo zadnjih dana. Da, sad ne znam da ste napravili uslugu gospodinu Miliću s obzirom na politički kontekst i teška sumnjičenja u njegovu opozicionu iskrenost koja dolaze s nekih drugih adresa na opozicionoj sceni, ali dobro, ova emisija i postoji da bi ljudi koji njoj gostuju saopštili pošteno svoje političke stavove. Da vas recite da se ne služim podvalama i da ono što sam rekao, mislim jeste jednostavno da znate, svi pričamo o tom pomirenju, svi pričamo o nekakvoj novoj koaliciji i poslije izbora i tako dalje. Znači, jednostavno mislim da je SNP neka buduća, da kažem, partija koja bi mogla da bude dio vlasti. Da, a u sred te široko razvijene priče ste rekli, svakom ko dobronamjerno gleda emisiju, jasno je da je bio politički korektan stav. Pitaću vas na ovom mjestu nešto što možda prije svega djeluje kao pikanterija, možda jeste, a možda i nije. Sjećam se da prošle godine, kad je bio drugi kongres bošnjačke stranke, na njemu nije bilo predstavnika koalicionog partnera, i to većega, DPS. Šta je bilo? Da, pravo ste. Jesu vam dali objašnjenje, izvinili se, objasnili kako se ta, hajde kažem, politička nepristojnost desila? Ako se ja dobro sjećam, mislim da je u suboti bio kongres, a da me u petak večer pozvao gospodin Đukanović, koji je najavio dolazak na drugom kongresu bošnjačke stranke, da je rekao da zbog njegovog neodložnog puta
je on odlučio da otputuje, da me lično pozove, da mi čestita i tako dalje, da će neko doći od potpredsjednika Demokratske partije socijalista i svakako i pozdraviti skup, je li to praksa, ja sam rekao jeste, jednostavno šta se dalje tamo desilo ne znam, ali čini mi se da je nedostatak te nekakve komunikacije verovatno jedini razlog. Pa sad ako se sjećam ja dobro, to je bilo neđe duboko ljeto i vjerovatno nego da... 18. jun mislim. Eto, jun? Jun. Pa onda je nije plaža mogla biti neki preveliki mamac da se ne pokaže poštovanje koalicijenom partneru, ali dobro, dakle, nek to ostane između vas, bivših, još uvijek, možda i budućih koalicijonih partnera, definitivno čini mi se imalo smisla pomenuti i tu epizodu. Da sad ovo je mnogo važnije. Dakle, rekli ste da je bilo puno planova, puno predizbornih obećanja, da zadovoljstvo onim što je urađeno nije potpuno. To je, čini mi se, generalna ocjena za odnos prema sjeveru. Na sjeveru živi gro Bošnjaka i, eto, dakle, taj se zaključak logično nameće. Šta je, onako po vašem mišljenju, najveći propust? Šta vam je najžalije što u prethodne 4 godine nije urađeno, a obećano je? Pa, vjerovatno ponovo taj sjever i zapostavljeni radnici sa sjevera. Veliki broj firmi je ugašen u prethodne 4 godine. Nekako imam utisak da se oni teško organizuju sa sjevera da dođu do Podgorice, da svoje nezadovoljstvo iskažu na ovaj ili onaj način, da ove firme koje ostaju, da kažem, bez posla ili se ustečaju u okruženju Podgorice, mnogo lakše realizuju svoje zahtjeve i svoje probleme, rešavaju. Dakle, mislite da je dolazak pred vladu i štrajk u prisustvu medija još uvijek vrlo učinkovit način da skrenete pažnju na sebe, izborite se za pravo? Pa, nažalost, makar se tako... Ovo samo niste član vlade, znate to iznutra bolje. Dosad se tako pokazalo. Znači, jednostavno, ostaje veliki broj ljudi bez posla na sjeveru. Oni primaju od nekih 33 eura do 90 eura. Znači, nemaju ni 200 eura, ni 160, ni 280, niti 385 eura platu. Nekako smo zapostavili taj sjever. Od čega žive ti ljudi, gospodine? Pa, da vam kažem, isključivo... Za Bošnjake, muslimane, skoro da svaka naša kuća ima određene pojedince u Evropi i inostranstvu. I da oni zadnjih 20 godina redovno šalju pare, pomažu svoju rodbinu i ne samo svoju rodbinu, svoju porodicu, nego i komšije i šire. I jednostavno, mi smo danas u prilici da se ponovo organizuje nekakav merhamet u Rožajama i na sjeveru. To je ponižavajući položaj za ljude koji moraju da žive od onoga što im pošalju rođaci. Jeste, gdje se dijele neki paketi hrane od 20 do 30 eura. Nažalost, mislili smo da smo iza toga, ali jednostavno da kažem da se nije napravila dobra vizija, da se nema dobra kopča između lokalne vlasti i države i vlade i da jednostavno nema projekata koji čekaju na lageru. I vi tu ništa niste mogli da uradite u prethodne 4 godine? Pa mi nemamo vlast. Ne, mislio sam u ovoj kopči sa vladom, sa ministarstvima koja bi trebalo da nose ekonomski razvoj. Pa moj jedini posao je bio ove 3 godine i malo više, jednostavno da postiče ministre, da prime određene ljude, da prime određene radnike, da prime nezadovoljnike i sa sjevera i odavde, da pokušamo da pomognemo i da nađemo neko rješenje, da nađemo izlaz iz te krize. Ali jednostavno, ako vi nemate nikakvih projekata da bi se privukla strana sredstva preko IPA fonda... Tu krivite lokalnu samoupravu prije svega. Apsolutno, apsolutno. Ali zar ne bi sa nivoa vlade trebalo razmišljati o tom šta možda se uradi za sjever? Pogotovo ako vidite da s nivoa lokalne samouprave nema inicijativa. Pa, mislim da je to ova vlada uočila i da je ova vlada, da kažem, usvojila jednu strategiju regionalnog razvoja 2010-2014, ali nažalost ni ona se ne realizuje kako je u dovoljnoj mjeri, pola je prošlo, ali očekujemo da nova vlada se uhvati u koštac sa tim problemom, to je veliki problem, ne možemo mi ka Evropi sa takvim problemom, ne možemo
sa takvim nerazvijenim jednim regionom, hoće Evropa i Evropska unija kompletnu Crnu Goru, hoće kompletnu državu, hoće, da kažem, ujednačene te standarde i mislim da nova vlada se mora suočiti sa ovim problemima. Potencijali su nevjerovatni. Dakle, po mnogima, to je najljepši dio Crne Gore. Plav Gusinj je taj dio prema Prokletijama, onako jedna ljepota koju je Božja grehota. Ajde. Ja to tako formulišem, iako nisam baš nekakav vjernik, formulišem. I drugi potencijali su ono da se sagnete i pokupite zlato ili blago, a niko to neće da uradi decenijama. Pa jednostavno trebaju mladi ljudi da se uključe u nekakve biroje gdje bi se prethodno napravile razne studije i ponudili projekti za rešavanje tih problema. Ja se sjećam da je recimo Islamska zajednica iz Rožaja poslala jedan dopis nekoj islamskoj zemlji gdje bi jednostavno oni su izrazili želju da pomognu nešto tu kad su ovi snimili teren, kad su napravili da ima i voda, da ima voda za piće i da ima takva priroda i tako dalje. Oni su rekli pa ovo je nemoguće, ovo samo u dženetu ima, ovo nema na zemaljskoj kugli i mi nismo u stanju... Dženet je raj za one koji ne znaju, tako? Za one koji ne znaju. I mi nismo u stanju da takve resurse iskoristimo. Teško da mi je neko kriv do nas samih. Provjerit ću kod vas jednu informaciju, čuo sam je onako usput, nikad nigdje, da ja znam, makar nije objavljena ni u najnezvaničnijoj mogućoj formi, pa vjerojatno sad ulazim u mali rizik, ali evo, dakle, ponovit ću, provjeravam kod vas to što sam čuo u jednom slučajnom susretu. Navodno, jedna moćna turska kompanija koja se bavi proizvodnjom tekstila, ozbiljno razmišlja da, a ja kažem, na mjestu nekadašnjeg vunarskog kombinata u Bijelom polju uradi nešto slično. Dakle, da, ajde, to formulišem tako, revitalizuje vunarski kombinat ako se o vunarskom više uopšte može govoriti. Ste vi čuli nešto o tome? Znate, ima nešto o te priče? Veliki broj naših iseljenika koji živi u Turskoj su spremni da investiraju u Crnu Goru. Mi samo u jednoj opštini u Istanbulu imamo više Bošnjaka u toj opštini nego u Crnoj Gori Bošnjaka. To su sada jako moćni ljudi i oni su zainteresovani da pomognu kako Bošnjacima, tako i Crnoj Gori. Imam utisak da je bilo tu neki dosta biznis barijera i da smo napravili mnogo kontakata, da smo pojasnili ljudima da se isplati ulagati u Crnu Goru i da jednostavno oni su spremni da na svim poljima budu prisutni. Vidite, i Toščelik je tu. Zainteresovani su bili za aerodrom u Beranama i za aerodrom u Tivtu i Podgorici. Nažalost, čini mi se da se nema razumijevanja prema tom pitanju i po tom pitanju se nekako sjever isključuje zbog nekih drugih razloga. Znači, turska ekonomija, znate sami da je jedna od najprosperitetnijih danas u svijetu. Jednostavno, mnogo tih ljudi bi došlo da investira. Ovo što se ovih dana dešava... Izvinite, jesu li to biznis barijere ili postoje još neke barijere? Barijere u glavi po kojima možda je previše turskog uticaja? Mislim da smo se kao društvo i kao Crna Gora oslobodili ti predrasuda i stereotipa, makar ja imam takvu priču uvijek i kod premijera Erdogana i kod Gula i ministara. A vjerujete li iskreno u tu svoju priču? Pa, uglavnom. Dobro. Možda je bilo malo čak i nepristojno pitanje, ali morao sam ga postaviti. Ok, dakle, ne rekoste mi konkretno, ima neka ideja koja je više od puke kafanske priče da se, recimo, nešto radi tipa vunarskog kombinata ili... Apsolutno su. Firma koja navodno, recimo, da primaknem još u Dragašu, već ima svoju fabriku. Ja lično nisam upoznat vezano za tu firmu, ali sam razgovarao sa mnogo njihovi da kažem, preduzetnika koji su spremni da ulažu u Crnu Goru. Svakako da je bilo pitanje tekstila, znate da je Kina jedno vrijeme mnogo bila prisutna, da su uglavnom te polako Turska vraća na ove prostore vezano kada je tekstil u pitanju i jednostavno njima se isplati da otvaraju nova radna mjesta u Crnoj Gori, da te svoje mašine
dovuku, da recimo se otvore nova radna mjesta kao nešto što je radila Njemačka u Čehoslovačkoj i tako dalje u okruženju. Vjerovatno je jeftinija radna snaga i odavde bi moglo da se plasira, odnosno da bude centar i prema Hrvatskoj, normalno i prema Italiji, Bosni, Srbiji i tako dalje. Vi ste pomenuli vrlo brojnu i vrlo uticajnu bošnjačku dijasporu i pomenuli ste aerodrom u Beranama. To dvoje se logično vezuje. Dakle, Beranski aerodrom bi sasvim sigurno doprinio bržoj, boljoj komunikaciji dijaspore sa svojim rodnim krajem. Međutim, koliko je meni poznato, sve studije pokazuju da to baš i nije isplativ projekat. Pa, mnogi projekti nam nisu isplativi, pa država ulaže u njih. Nama je isplativ aerodrom da svake godine dotiramo aerodrome Crne Gore, po nekoliko miliona državi. Ja sam siguran da se ne bi više dotiralo prema aerodromu u Beranama. Vi govorite o aerodromima u Podgorici i da, Tivtu? Da, u Podgorici i Tivtu. Sigurno se dotira njima ili Montenegro Airlines? Pa ono što sam siguran, da završim samo, ono što sam siguran jeste da je turska kompanija izrazila želju da kupi i aerodrom u Podgorici, u Tivtu i u Beranama. I takva nekakva veza apsolutno je njima isplativa. I onda smo trebali da kažem da i mi se odreknemo ta dva aerodroma jer su tražili da budu prisutni ili u obliku koncesija ili ne znam na duži vremenski rok, ali svakako se vežu ta tri aerodroma i nekakav vjerovatno i novi aerodrom u Ulcinju, to bi svakako bilo primamljivo za svaku ozbiljnu aviokompaniju. Koliko tu može da pomogne, naravno ne može se porediti sa eventualnim otvaranjem aerodroma u Beranama, ali put Plav Gusinje, Podgorica preko Albanije, šta će značiti za taj kraj? Pa znate, tu je neki 63 do 67 km Plav Podgorica. Čini mi se da su do 180 imali preko Berana Bilog polja. Tri puta bliže. Drugo, izbjegavaju se platije i tako dalje. Jako je važna ta deonica za taj sjeverni dio. Prvenstveno za Plav, Andrijevicu, Berane, svakako i Rožaje. I čini mi se da je tu vlada smogla snage prošle godine Igor obećao u New Yorku da će taj put realizovati i svakako da je on za Plav od velikog značaja. Postoje, čini mi se, neki, ja tako kažem, predizborni mamci koji se zakonomjerno već uoči nekoliko posljednjih izbora nađu na dnevnom redu kad počne predizborna kampanja. Tipa opština Petnica, nešto kasnije i opština Gusinje, da ne pominjem priču o opštini Tuzi, i tamo, pretpostavljam, bošnjačka stranka računa na neke glasove. Juče je bila informacija da je vlada formirala komisiju koja treba da provjeri ispunjava li opština Petnica kriterije, odnosno ispunjava li Petnica kriterije da bude opština, ajde da ja prejudiciram. Dakle, da li i vi znate za taj predizborni jadac ili zaista mislite da ovog puta došlo vrijeme da se to realizuje? Mislim da se stekli uslovi kada je opština Petnica u pitanju da se taj posao privede kraju. Imam utisak da je koalicija DPS, SDP, svakako bošnjačka stranka imaju programu, se zalaže za nove opštine Petnicu i Gusinju. I imam utisak da se vjerovatno obzirom na broj izašli u Petnici, na broj koji su zaokružili da bi htjeli opštinu apsolutno iznad 70%, vjerovatno se postavlja pitanje pa zašto Berane nije izašlo, znači njima nije bilo interesantno, građanima Berana, hoće li Petnica biti opština ili ne. Jednostavno se stekli neki uslovi, vlada jučer formirala jedno radno tijelo, odnosno komisiju koja bi trebala da u roku 30 dana, a vjerovatno će ona uraditi i prije, da napravi procjenu i da vlada zauzme stav. Da kažete uraditi vjerovatno prije 14. oktobra. Pa vjerovatno. Zvuči poznato i predvidljivo. Što je problem, dakle, onda Gusinja? Ja nisam nikad bio u Petnici, iako imam puno dobrih prijatelja odtud, ali onako po slikama čini mi se da bi čisto po stepenu urbanizovanosti, teško meni ako budem pogrešno svećen, Gusinje čak neđe prije
imalo uslova. Je li tu sad strateška prednost Petnice, to što ima potpredsjednika Skupštine i SDP-a Rifata Rastodera, ili su zaista neki drugi manje personalni razlozi po sredi? Pa znate da odakle, posebno iz tog bihorskog dijela, svakako iz Gusinja i Spavo, cijeli veliki broj stanovnika. Jednostavno da u Luksemburgu ima, kažu, blizu 10.000 ljudi iz Bihora, iz Petnice, iz tih krajeva. I da su ti ljudi zainteresovani da pomognu prvenstveno ako bi Petnica postala opština. Oni su navodno pomagali ovako preko Berana i tako dalje, ali svakako računaju da bi taj naš dio stanovništva ostao tamo na tim prostorima i mislim da svakako ima uslova da se jednostavno to uradi, da Petnica dobije opštinu, da bi jednostavno, makar kako oni kažu, bilo primjer u regionu povezanosti Luksemburga, svakako i drugih zemalja, da bi se tu investiralo i da bi se tu radili, postoje nekakve pretpostavke da bi imali jednu uređenu opštinu, bez obzira na i geografski položaj i na sve drugo. Ok, postoje još neki, ajde kažem, predizborni fenomeni s kojima se, nažalost, nije šaliti, a čini mi se da nijedni izbori nikako da prođu bez njih. To su ta famozna suđenja za, evo, konkretno za deportaciju, prijavljeno za Bukovicu, Štrpce i tako dalje. Ponovo je to ponovljeno suđenje za deportaciju bilo zakazano, čini mi se, prošle sedmice, pa je odgođeno neko ročište, nebitno, ali dakle opet je slučajno ili namjerno u predizbornoj priči i ta tema. Kako vi gledate na to? To nije malo mnogo i malo neukusno već. Pa sigurno da jeste. Mi smo nekoliko puta iznijeli javno i u parlamentu i u vladi svugdje stav vezano za nezadovoljstvo naše prema tim procesima. Ono što smo razmišljali ovih dana jeste da verovatno makar u ovoj predizbornoj kampanji ne rabimo mnogo, da kažem, te podatke, jer znate, 93. i 94. godine naši omladinci, naša djeca nisu ni rođena bila. I sada, da li da i mi plašimo pričom u predizbornoj kampanji ponovo da trebaju da se ta pitanja otvore, svakako da. Svakako da smo nezadovoljni kako je i tužilaštvo i sudstvo se odnosilo prema tim, da kažem, i zločinima, i jednostavno mislim da ta priča treba da se uozbilji i da jednostavno se taj posao poslije izbora, ajde da kažem, kada nisu više predizborni trikovi, dobro razmisli da se privede kraju. Malo poštovanja prema žrtvama i njihovim porodicama ne bi škodilo. Idemo na blok reklama, pa nastavljamo. Ponovo smo tu, podsjetit ću, gost Antene i Atlas televizije, Rafet Husović, predsjednik i nosilac liste Bošnjačke stranke. I podsjetit ću da od večeras, dakle, Živu istinu možete da pratite i na radiju Antena M i na Atlas radiju. Eto, to je novitet. Izašli smo u susret ideji nekih naših slušalaca, ljudi koji nijesu pretplatnici nijednog kablovskog provajdera, pa nakon 10-11 godina nisu bili u prilici da prate ovu emisiju, sad smo i taj problem riješili. Gospodine Husoviću, čini mi se prilikom sklapanja koalicije, odnosno još negdje ranije, vi i predsjednik vlade tada i predsjednik DPS-a Milo Đukanović potpisali ste ugovor o Sandžaku kao prekograničnoj regiji. Tako, kada je to bilo? Uoči referenduma čak možda? Da, uoči referenduma. Koliko je taj projekat realizovan ili je ostao, kako bih rekao, mrtvo slovo na papiru sa jednokratnom političkom predreferendumskom potrebom? Da podsjetim samo da smo, kažem, osnovali Bošnjačku stranku u februaru mjesecu 2006. godine, tačnije 26. februara. Referendum je negdje bio 21. maja. Normalno da smo prilikom osnivanja partije razmišljali da, obzirom
Bošnjaka nije bilo nekih 10 godina u parlamentu Crne Gore, da kažem autentičnih Bošnjaka, prvenstveno osnovali partiju ne da bi ona bila za jednokratnu upotrebu za referendum, nego jednostavno da pokušava, ja sam rekao, taj ugovor da je možda bio za zbog građana, da bi jednostavno pokušala da pomogne bošnjačkom korpusu. I normalno da kao ozbiljni ljudi, znači i tada smo razmišljali, ako Crna Gora pođe putem nezavisnosti, ako ostvari nezavisnost, čini mi se da referendum nije bio ni raspisan tada, da jednostavno se ostavlja pitanje, postavlja se pitanje kako mi vidimo Sandžak. Isključivo čelnici bošnjačke stranke su, znači, donijeli zaključak da tada sa najjačom demokratskom partijom socijalista, sa najjačom partijom, da razgovaramo o nekakvoj mogućoj saradnji u predreferendumskoj kampanji. I normalno da smo se pokazali kao odgovorni ljudi, da smo tada imali viziju Sandžaka o toj prekograničnoj regiji kao uspješnu. Znači, mi smo tada rekli da jednostavno Sandžak vidimo kao prekograničnu regiju, ako dođe do nezavisnosti sa jasnom granicom, sa jednim dijelom u Srbiji, drugim dijelom u Crnoj Gori, svakako lako prelaznom granicom. Zamišljali da to bude mnogo propusnija granica, jednostavno radimo na tome, znate sami koliko osporavanja bilo tu, 2006. 6 godina nezavisnosti, Crna Gora pokušava da pomogne da se ti prelazi, da kažem, olakšaju za naše građane. Mi imamo problem, ja sam lično intervenisao i znam dosta ministara iz vlade Crne Gore koji su intervenisali da jednostavno se postave i neke inspekcijske službe sa druge strane, odnosno sa strane, srbijanske strane, da naši autoprevoznici ne bi iz Tutina do Rožaja se blokirali ti putevi, nego jednostavno da oni moraju da idu na Bijelo Polje do Rožaja, da idu preko 200 km nekakvu dalju relaciju u odnosu na Tutin i Rožaj, ne znam, 20 km. Mi je takvu nismo zamišljali, to ne zavisi ni od Crne Gore, ali svakako radimo na tom i kao vlada i kao pojedinci, da ta granica bude transparentnija. Ali se pokazalo da smo i tada imali dobru viziju Sandžaka. Ja ću vas podsjetiti samo da sam prošle godine 6. decembra 2011. godine u Briselu sa ministrom Ugljaninom otvorili kancelariju prekogranične turističke regije Sandžak u Briselu. Glavni promoter je bio gospodin Kukan sa svojim saradnicima. Tada smo prezentirali i našu hranu, i naše običaje, i našu kulturu, odnosno tada smo promovisali ideju prekogranične regije Sandžak. Negdje od aprila mjeseca ta kancelarija u pripremi. Očekujemo da jednostavno ljudi iz tog dijela Sandžaka, da im se stvori mogućnost da konkurišu kod preko 400 evropskih fondova za dobijanje raznih sredstava vezano za kulturu, tradiciju, običaje. To bi mogao da bude jak socijalni ventil. To bi mogao da bude jak socijalni ventil. I znači, i to je jedini dokument, makar za koji ja znam, da je predsjednik vlade Crne Gore ili neko od državnika Crne Gore potpisao vezano za Sandžak. Dokument je očigledno nešto što još uvijek mnogi ljudi doživljaju kao veliku šansu za Sandžak. Da je to tako, pokazuje i jedna izjava na koju sam naišao prije nekoliko mjeseci. U Bijelom Polju, osnovno, krajem ljeta održan festival islama. Na njemu je, između ostalih, govorio i, da kažem, kontroverzni muftija Zukorlić, i on je pozvao i Đukanović i vas da konačno taj dokument realizujete. Da Sandžak zaista postane regija laganog prekograničnog saobraćaja, dakle regija u kojoj će i ljudi, i roba, i kapital cirkulisati preko granice bez nekih ozbiljnih problema. Pa vjerovatno da je ta poruka trebala se uputiti Beogradu, a ne Crnoj Gori. Jer smo mi sve vrijeme pokušavali da stvorimo
nekakve uslove da se ta granica brže i jednostavnije prelazi. Znači, pričao sam prije o nekim službama, inspekcijama, fitosanitarnim inspekcijama koje ne postoje sa srbijanske strane i jednostavno one onemogućavaju taj brži i slobodniji protok i ljudi i roba i kapitala. Zadržao bi se još malo ovdje da, znate, izuzetno je važno da kada pričate o ljudima iz druge države, iz regiona, prvo pogledate šta ste uradili u svojoj kući. Znači, ono što mogu da kažem, da se gospodin Zukorlić susreće sa problemima oko Bošnjačkog vijeća u Srbiji. Oni imaju dva vijeća tamo. Mi u Crnoj Gori imamo jedno vijeće u kojem su članovi Bošnjačke stranke većina. A i odlučili smo da nestranačka ličnost bude predsjednik tog vijeća. Podržali smo da potpredsjednici budu iz Bošnjačke stranke, Demokratske partije socijalista i Socijaldemokratske partije. Mi, znači, u toj ravni nemamo problem koji oni imaju. I naše vijeće nekoliko puta pokušavalo da napravi saradnju sa vijećem iz tog drugog dijela Sandžaka. Mi nemamo problem ni sa islamskom zajednicom, ni država, ni mi Bošnjaci muslimani. Znači, imamo jednu jedinstvenu islamsku zajednicu u Crnoj Gori za razliku od, da kažem, dosta zemalja u okruženju. Znači, prvo, Bošnjačka stranka i njeno rukovodstvo apsolutno podržava jedinstvenu islamsku zajednicu na čelu sa Reisom Fejzićem. Čini mi se i da vlada i sve državne institucije podržavaju jedinstvenu islamsku zajednicu bez obzira ko je na njenom čelu, i to je jedan veliki doprinos države prema nama. Znači, oni imaju dvije ili više islamskih zajednica u Srbiji i ja razumijem njihov problem, ali mi taj problem nemamo. Oni imaju i treći problem, nemaju licencu vezano za univerzitet. Mi nemamo ni fakultet u Crnoj Gori što se tiče ni islamske zajednice, ni naše politike, Bošnjačke stranke i tako dalje. I drugo, mi recimo tamo gdje žive Bošnjaci, na sjeveru prvenstveno, uglavnom su i direktori vrtića i osnovnih škola i srednjih škola i predsjednici opština i svi načelnici uglavnom domicilni, odnosno autohtoni Bošnjaci. Ne dolazi nam niko sa strane da nam bude pretpostavljeni. Oni taj problem očevidno imaju u Novom Pazaru. Možemo li mi, sam sprekinuo, zanimljivo mi je ovo što govorite, zato vas slušam pažljivo, završite slobodno ako ste imali još nešto. Znači, privodim kraju, znači oni imaju taj problem, a mi nemamo. I jednostavno, sada bi, čini mi se, oni trebali da riješe prvo u svojoj kući te nekakve probleme i da, apsolutno ne ulazeći ko je u krivu, ko nije, da svi daju doprinos da se jednostavno riješe ti problemi u tom dijelu Sandžaka, u sjevernom dijelu. Znači, apsolutno lakše je posle napraviti konekciju i sa islamskom zajednicom, i sa vijećem, i sa svim institucijama koje figuriraju u ovom drugom dijelu, južnom dijelu Sandžaka. Govorili ste malo prije, u prvom dijelu intervjua, da možda nije pametno plašiti mlade ljude koji nisu ni bili rođeni 92. treće, evo sad stiču već biračko pravo, nekim teškim, ponekad i ne mnogo suptilnim podsjećanjima na ono što se dešavalo u vremenu krvavog raspada Jugoslavije. Sad govorimo o gospodinu Zukorliću na tom festivalu islamu u Bijelom polju. On čini mi se uradio nešto što bi moglo da postane problem i u našoj sredini, upozoravajući Bošnjake da, zapisao sam to, možda, sad ga citiram, ona kama iz Šahovića ili Srebrenice visi nad glavama muslimana i u crnogorskom dijelu Sandžaka, recimo u Crnoj Gori uopšte. Koliko takvim stavovima potencijalno pravi problem u Crnoj Gori, prije svega Bošnjacima? Pa vjerovatno pravi problem Bošnjacima, prvenstveno i Bošnjačkoj stranci. Ja ću vas podsjetiti da je Bošnjačka stranka uspjela za ovih 6 godina da apsolutno, čini mi se, na neki način približi Bošnjake Crnoj Gori i svakako državu Bošnjacima. Da smo napravili jednu jako dobru sponu, da su Bošnjaci
podržali nezavisnost i to u najvećem mogućem procentu, i to 93% u Rožajama, gdje živi 95% Bošnjaka, i da jednostavno čini mi se da je ta spona jako, jako čvrsta i da se neće podleći nekakvim takvim utiscima. Ono što vjerovatno ni sama gospoda iz tog drugog dijela Sandžaka nema u vidu jeste da jednostavno nekakvom oštrom retorikom, nekakvim radikalnim stavovima opet se hoće uplašiti članovi Bošnjačke stranke. A vodno, evo sad, hoćete Bošnjačku stranku, ona sarađuje sa takvim pojedincima i sa takvim ljudima, sigurno se ponovo da glasate DPS, SDP i druge građanske partije, nije vrijeme nacionalni partiji i tako dalje. Ja mislim sasvim drugačije, dokle se ne riješi status Bošnjaka, a rešava se iz dana u dan, da jednostavno treba da postoji neka nacionalna partija, da ova naša nacionalna bošnjačka partija teži građanskom društvu, građanskom idealu, i kada se stvore takvi uslovi ravnopravnosti, tada apsolutno ne mora da više ni figurira, ni postoji bošnjačka stranka kao nacionalna. Ali svakako da su, čini mi se, Bošnjaci sazreo narod, da sve te nekakve pritiske treba da odbaci i da jednostavno više nema straha u Crnoj Gori, da je Crna Gora i naša domovina i obrnuto, i da ne vidim razloga da bi ko mogao da takve nekakve izjave shvati ozbiljno. Da, jer čini se treba podsjetiti u ovom dijelu da je Crnogorska skupština nego usvojila deklaraciju o Srebrenici. Ono što siguran sam zaslužuje da bude onako pošteno, naučno obrađeno pred očima crnogorske javnosti, na javnom servisu recimo, najlogičnije bi bili neđe drugo, to je taj užasan genocid koji se 24. dogodio u Šahovićima, i to je na neki način, čini mi se, i politička i istorijska naučna elita Crne Gore dužna crnogorskoj javnosti, i onda će biti manje prostora za ovakva podsjećanja sa strane. Iz izjave još sam jedno zapisao koje zaista onako zvuče užasno, da što ste bliže dželatu, to ste više u riziku i zato se treba malo odmaći. Od koga? Od svojih komšija, onih s kojima ste svakog dana zajedno, kod kojih odete da tražite kad vam nešto nedostaje u domaćinstvu i kojim pozajmite. Mislim, prosto jedan model odnosa se sugeriše koji ne treba Crnoj Gori. Nasuprot toga, ja kao predsjednik Bošnjačke stranke zahtijevam i od svojih saradnika da kada su god Bošnjaci u prilici da se upošljavaju i da budu prisutni u državnim institucijama. Znači, ne da se udaljava, nego da budemo što više prisutni u Podgorici, što više prisutni u državnim institucijama. Apsolutno razumijem i da su neke plate 250 do 350 eura u Podgorici za onog svršenog studenta koji dođe sa sjevera, da jednostavno treba da plati stan i neke druge dadžbine, neodrživi, ali smatramo da treba da budu uporni, da će se i ekonomsko stanje u Crnoj Gori, nadamo se, ako Bog da, promijeniti, i da Bošnjaci treba da se okreću Podgorici i da budu što više zastupljeni u državnim institucijama. To je osnovni strateški cilj Bošnjačke stranke, time bi se i ta srazmjerna zastupljenost povećala na što većem nivou, jer smo mi, napomenem samo da to prije godinu dvije imali razne institucije gdje nije bilo niti jednog Bošnjaka. Ako u vojsci Crne Gore nema do prije dvije godine niti jednog Bošnjaka, onda se postavlja pitanje da li su i po tom osnovu zapostavljeni Bošnjaci. Vidjeli smo da jesu, i svakako očekujem, a i radi se na tome, ispravljaju se, da kažem, te nepravde godinama. Jako je važno da u bezbedonosnim strukturama budu zastupljeni manjinski narodi. O ključu se ovako gotovo posprdno govorilo u doba socijalizma, ali jedno nije bio bez i nekih dobrih strana. No dobro, u samom konceptu bošnjaštva se na različite načine govorilo, pa bih rekao još uvijek govori u Crnoj Gori. Nije malo onih koji s izvjesnim podozrenjem
gledaju na samu ideju bošnjaštva, ponajviše zbog činjenice da negdje u svom korijenu, u nazivu, vuče prema susjednoj državi, Bosni i Hercegovini, i automatski stavlja upitnik iza lojalnosti pripadnika bošnjačkog naroda, članova partije koja se tako zove u odnosu na državu Crnu Goru. S koliko prava? Mi smo pokazali da smo i kao Bošnjaci i kao narod lojalni građani Crne Gore. I tu nam niko ne može zamjeriti. Znate da je taj, izvinjavam se što vas prekidam, da je, kako bih rekao, ta teorija u dva koraka. Prvi korak, glasat ćemo za nezavisnu Crnu Goru da bi u drugom koraku lakše napravili neku svoju autonomiju, regiju, a onda u budućnosti ko zna šta. To su samo podmetačine. Bošnjaci i muslimani nikada nisu tako razmišljali. Kažem i muslimani, jednostavno, znate, u svijetu ima skoro 1,5 milijardi muslimana. A onda ako kažete muslimani, što rekli nijeste. Međutim, ako kažete Bošnjak, Bošnjak se veže za određenu teritoriju. I to ime je vraćeno. Jednostavno ne bih htio sada u predizbornoj kampanji, a kažem, pričam neku drugu priču, ali je važno da se shvati da Bošnjaci doživljavaju Crnu Goru kao svoju državu. Kao svoju matičnu državu ili kao svoju državu? Kao svoju državu. Kao svoju državu. Znate da je taj dio Sandžaka konstituisao Crnu Goru. Po tom osnovu nama pripada i konstitutivnost, jer smo mi pored živog bića, da kažem, imovine, nepokretne, pokretne, unijeli u Crnu Goru i konstituisali Crnu Goru. I mi nemamo tu nikakve dileme. Vaše primjedbe su bile i na duše, nisu tako snažno javno saopštavane kao što su primjedbe na račun druge dvije strofe himne, ali imali ste primjedbe i na grb i na zastavu, i to je, čini mi se, u novom programu onako akcentovano kao nešto na čime će se bošnjačka stranka baviti. Dakle, po vašem mišljenju, ta dva simbola ne odražavaju sveukupnost crnogorske države. Ako su manjinski narodi dali veliki doprinos nezavisnosti Crne Gore, vi znate, svakako doprinosi evroatlantskim integracijama. Vjerovatno da imamo više Bošnjaka u Evropi nego i Crnoj Gori, znači jednim dijelom smo u Evropi. Apsolutno smatramo da vjerska obilježja koja nisu ni u Ustavu definisana, da vjerska obilježja treba doći do promjene na grbu i zastavi, da jednostavno se uklone ta vjerska obilježja. To je naš uslov, to je programsko opredjeljenje dosta manjinskih naroda i dosta pripadnika islamske vjere očekuje da Crna Gora smogne snage, da jednostavno i na taj način pokaže da je iza... Hoćete li u nastavku tvrđe insistirati na tim zahtjevima nego do sada? Pa znate kako je... Važno je da se insistira tada kada može da se nešto uradi. Konstantno ćemo insistirati na tome. Očekujemo da u neko dogledno vrijeme svakako se i dese i stvore uslovi za izmjenu tih simbola. Možda bolja kopča malo prije bila kad je bilo priča ono što se dešava u srpskom i srbijanskom dijelu Sandžaka, kad smo govorili o tvrdim, ponekad pretvrdim stavovima Zukorlićevim, koji inače mogao biti vrlo zanimljiv sagovornik bez obzira na meni lično gotovo potpunu neprihvatljivost mnogih njegovih javnih izjava koje je dao, ali bi mogao biti vrlo, vrlo zanimljiv sagovornik tamo, neđe kasnije nakon izbora u ovoj emisiji. O tom potom. Da li, dakle, da se vratim na ono što mi je osnovna ideja ovog pitanja, je moguće da kao o simbolima dođe do spora povodom određenih ličnosti, njihove istorijske uloge, simbola sistema vrijednosti za koji su oni zalagali, kao što je to recimo posljednjih
mjeseci se desilo u Novom Pazaru povodom jednog čovjeka za koga vjerujem većina ljudi koji nas sad gledaju možda i nije čula ili vrlo malo zna o njemu. Radi se o Aćif Efendi, ali dakle o čovjeku koji je u januaru 45. strijeljan kao ratni zločinac, a koji je krajem ili početkom avgusta ove godine dobio svoju ploču kao zaslužan građanin Novog Pazara, pa je onda odlukom vlade Srbije ta ploča skinuta. Dakle, postoji li mogućnost da se takve stvari dese recimo i u crnogorskom dijelu Sandžaka? Od nekih drugih ljudi, naravno. Istoriju, kažu, pišu pobjednici. Da. Ako kad se slegne stanje, kada se dođe do istinitih podataka i činjenica, svakako da je dužnost da se te činjenice uvaže. Jednostavno, ja razmišljam da će doći vrijeme kada će steći uslovi da se veoma lako, ako Bošnjaci, muslimani i pripadnici islamske vere u Crnoj Gori budu insistirali da se uklone ta vjerska obilježja, da vjerovatno će se doći do usaglašavanja i saglasnosti. Ok, idemo na još jedan blok reklama, onda na završni dio intervjua. Ponovo smo tu i još jednom ću podsjetiti gost u Živoj istini, Rafet Husović, predsjednik Bošnjačke stranke, nosilac izborne liste te partije na izborima 14. oktobra. Pitat ću vas sad nešto što direktno nije vezano za, ili preciznije, nije u vezi sa izborima koje sam pomenuo, nego jedan globalni fenomen, nešto što se ne prvi put dešava, to su protesti širom muslimanskog svijeta, ovoga puta povodom jednog niskobudžetnog, gotovo amaterskog filma Nevinost muslimana. Kako vi gledate na to što se dešava? Pa i ja lično kao predsjednik Bošnjačke stranke i Bošnjačka stranka osuđuje prikazivanje filma Nevinost muslimana, svakako i karikature koje se pojavile ovih dana u Francuskoj i da kažem negiranje i omalovažavanje temeljnih principa islama i Božijeg poslanika Muhameda. Čini mi se postavlja po ko zna koji put pitanje kako povući granicu, kako prepoznati gdje završava pravo na slobodu izražavanja, a počinje pravo na onu neku najdublju intimu pojedinca ili kolektiviteta u ovom slučaju. Pa svakako nije prvi put da se dešavaju ovakve stvari i mislim da bi sve institucije trebalo da povedu računa kada je i u pitanju ovaj film i karikature i prije 10 godina neke druge stvari koje se dešavale. Znači, jednostavno znate da ovaj film vrijeđa 1,5 milijardi ljudi i da apsolutno i sa ovog mjesta kažem da bi makar naše i državne institucije, ne znam, i internet i razne televizije trebale da smognu snage da se taj film ne prikaže u Crnoj Gori i da se karikature Božijeg poslanika isto za Božijeg poslanika vezano ne prikažu u Crnoj Gori. Znači, znate, nekakva ljudska vrijeđanja je nešto po strani. Ovo se vrijeđa, znači, najistaknutija ličnost muslimana svijeta. Muslimani mogu da budu podijeljeni povodom, ne znam, ibadeta ovoga ili onoga, ali jednostavno kada je Boži poslanik Muhammed u pitanju, tu smo svi jedinstveni. I najoštrije osuđujemo još jednom taj čin. Svakako da je islam tolerantna vjera i da islam ne trpi nasilje, posebno ubijanje nevinih ljudi, osuđujemo isto tako i postupke u pojedinim državama da se napadaju ambasade, diplomate, isto tako osuđujemo, znači, taj čin i apelujemo da jednostavno se smogne snage da se i ova stvar prevazići. To sam upravo htio da vas pitam, dakle, tu mi čini mi se koliko je
zaista nesporno da pristojan čovjek ne bi trebalo da radi ono što zna da će uvrijediti druge, ono što kažu, to je pravo da mašaš rukom za oša tamo gdje počinje moj nos. Ali opet mi se čini da bi, dakle, iz druge strane trebalo negdje imati na umu da uvijek postoji šansa da, što bi se reklo, neki neodgovorni pojedinac, neki ekscentrik koji želi po bilo koju cijenu da skrene pažnju na sebe, nije vrijedan da zbog tog njegovog gesta stradaju ljudi, da se bukvalno pravi nekakav globalni poremećaj i da ljudski životi ne samo dolaze u opasnost, nego se gube. Pa svakako, rekao sam da sam protiv toga, mada vidite u Libiji da ta civilna vlast još nije preuzela apsolutnu kontrolu, da znate na novija dešavanja s proljeća šta se sve tamo desilo, ajde da kažem da su trebali da zaštite svakako i prostorije i ljude, ali apelujemo ponovo i na vjernike i pripadnike islama da se drže osnovni principa i načela da se ne nanosi zlo nevinim ljudima. Koliko, po nekom vašem uvidu ili makar utisku, takvi slučajevi ili bilo koje provokacije, bilo koje druge vrste, se reflektuju na Crnu Goru? Da li i ovdje primjećujete da to kao neku, uslovno rečeno, kontratežu proizvodi neki muslimanski fundamentalizam, snaženje onako nekih ekstremnih vjerskih osjećanja, povezivanja, udruživanja u neke grupe koje bi eventualno željele da reaguju, odgovore, uzvrate na te provokacije? Pa svakako da u Crnoj Gori jedan značajan procenat živi pripadnike islamske vere, jedna četvrtina ili jedna petina. Apsolutno da smo svjesni, dešavanja, ali čini mi se da smo mi iznad toga, da su Bošnjaci, Muslimani, pripadnici islamske vere u Crnoj Gori nešto drugo, da to nama ne može da se desi, da taj radikalizam, fundamentalizam i sve drugo je iza nas, da se mi apsolutno borimo i protiv toga. Imate tu dimenziju partijskog djelovanja? Apsolutno. Pokazali smo na svakom mjestu da smo mi nacionalna partija, ne nacionalistička i ne samo, da kažem, vjerski radikalna družina, nego jednostavno držimo do svojih principa, držimo do da smo pripadnici islama, ali da kažem, apsolutno zagovaramo neke druge teze od ovih koji se dešavaju u Libiji i širom svijeta. Po vašem mišljenju taj fenomen vehabizma u Crnoj Gori prenaglašen, možda podcijenjen, kakav je vaš uvid? Pa znate, da li to predstavlja neku ozbiljniju prijetnju, prije svega među nacionalnim odnosima i među vjerskim u Crnoj Gori? Znači, vehabizam je jedna sekta u islamu i ako pitate određene pripadnike, oni kažu da nije vehabizam prisutan u Crnoj Gori. Jednostavno sam pominjao prije da imamo jedinstvenu islamsku zajednicu i da i po tom osnovu smo primjer u regionu kako bi trebalo da budu organizovane, pa da kažem, i nacionalne partije poput bošnjačke, a svakako i islamske zajednice poput naše islamske zajednice, i da to može da bude primjer i uzor i u Europi i u svijetu, da i manjinski narodi podržavaju ovako državu Crnu Goru i jednostavno i da rade na tom njenom promovisanju i tako dalje. Ali je važno da kažem da apsolutno mislim da u Crnoj Gori nema nikakve opasnosti od vehabizma, da koliko ja znam, ti ljudi koji se drugačije nose, oblače, ne znam, imaju dužu bradu ili ne, da se oni ne smatraju vehabijama, nego jednostavno da su to suneti Božeg poslanika Muhameda. Mislite da u principu je moguće, dakle, imati najbolje moguće odnose, da tako kažem, sa Sarajevom, Istanbulom,
a ne dati ni jedan povod da Podgorica zbog toga treba da brine? Podgorica treba da bude ponosna Crna Gora na bošnjačku stranku i na njene čelnike i na ono što mi radimo od kako smo formirali stranku. Apsolutno smo na svakom mjestu van Crne Gore, pa da kažem i u Crnoj Gori, kada smo imali priliku da pričamo sa predstavnicima međunarodne institucije, delegacije i tako dalje, afirmativno i pozitivno pričali o Crnoj Gori i takav stav imamo i za takav stav se i zalažemo. Nešto izraženija naša saradnja je sa predstavnicima Turske države. Znači, lično sam imao priliku da se nekoliko puta sretnem i sa Erdoganom i sa Gulom i sa raznim ministrima i tako dalje i da jednu pozitivnu priču i njima iskažemo o Crnoj Gori. Oni su svesni te naše priče i zbog toga su, smatram, i odnosi Crne Gore i Turske na veoma visokom nivou. Svakako da je tu veliki doprinos dao i reis islamske zajednice Rifat Fejzić, ali svakako i mi iz bošnjačke stranke. I ta nekakva konekcija, ta nekakva dobra saradnja, pozitivna priča o Crnoj Gori, o multivjerskoj državi, multinacionalnoj državi i tako dalje, jednostavno urodila plodom da Turska uvažava Crnu Goru, da je, čini mi se, napravila jako dobre odnose sa Crnom Gorom. Mi smo, da vas podsjetim, samo prije 2-3 godine ovako na Balkanu vezano za odnose sa Turskom bili na nekakvom, čini mi se, zadnjem mjestu. Sad sam siguran da je Crna Gora privilegovana kod Turske i da zauzima jednu od prvih pozicija sa Balkanom. Što bi se rekao, status najpovlašćenije nacije, makar od Balkanske. A, vjerovatno jeste. Prije nekoliko godina, odnosno, ja mislim, odmah neđe nakon referenduma, jednog lidera jedne srpske partije sam pitao za koga bi navijao u susretu reprezentacija Crne Gore i Srbije. To je, ne prečerujem da kažem lavinu, ali onako jedno brdašce istovjetnih pitanja za lidere svih srpskih partija u moru intervjua nakon toga izazvalo. Nadam se da se to neće vama desiti, ali čini mi se da je to onako fini lakmus papir, način da se stvori slika gdje se šta nalazi i kako da se upoređuje. Dakle, otprilike po istom modelu. Sad i vas da pitam, kad se sastanu u bilo kom sportu reprezentacije Crne Gore i Turske ili Bosne i Hercegovine, imate li dilemu za koga navijate? Ja mislim da je pitanje neumjesno meni upućeno, ali pokušat ću da odgovorim. Ja sam čovjek koji je dao veliki doprinos nezavisnosti Crne Gore, učesnik referendumske kampanje i tako dalje. Apsolutno ja nemam tu nikada dilemu kada je u pitanju bilo koji iz Crne Gore, i sportista, reprezentacija, klub, uvijek navijam za naše iz Crne Gore. Ja ću vam reći da, znate, kada igra Hrvatska i Njemačka, ja navijam za Hrvatsku. Kada igra Srbija i Austrija, ja navijam za Srbiju i tako dalje. Nisam uopšte iznenadili odgovorom. Pitao sam zato što, i dalje mislim, ne imalo smisla. Zašto imalo smisla? Zato što se, pretpostavljam da ste i vi imali prilike to da vidite, često pokušava povući znak jednakosti između odnosa, recimo, bošnjačke stranke prema Turskoj, Bosni i Hercegovini ili srpskih nacionalnih partija iz Crne Gore prema Beogradu. U tom, dakle, kontekstu, radi sasvim preciznog sagledavanja stvari, je, vjerujem i dalje, ovo pitanje imalo smisla. Ostalo. Mi samo pokušavamo da promovišemo Crnu Goru i da napravimo dobre odnose i da damo doprinos dobrim odnosima tamo gdje možemo. U pitanju je Bosna, u pitanju je Turska i svakako da su u pitanju i evropske zemlje, jer već imamo Bošnjaka koji žive i rade širom Evrope i koji su zastupljeni u raznim institucijama u Evropi. I uvijek ćemo biti, da kažem, i odani i pravi ambasadori Crne Gore, bez obzira gdje se god Bošnjaci Crne Gore nalaze. Ok, za kraj intervjua nešto što ću ponuditi i ostalim nosiocima lista za predstojeće izbore, da u minus dva, nećemo cijepiti dlačiti, kažete vašim biračima zbog čega bi trebalo da zaokruže bošnjačku stranku. Da podsjetim naše birače da bošnjačka stranka nastupa samostalno na
predstojećim parlamentarnim izborima 14. oktobra tekuće godine i da Bošnjaci muslimani, čini mi se, nemaju težak izbor. Smatram da bi trebali da glasaju Bošnjačku stranku iz više razloga. 20 i više godina su glasali Demokratsku partiju socijalista, Socijaldemokratsku partiju, Liberalnu partiju. Jednostavno smatram da Bošnjaci trebaju da imaju svoje autentične predstavnike u parlamentu Crne Gore. Jednostavno da Bošnjaci imaju, da kažem, lak izbor, da se ima i neki novi partija u kojima figuriraju Bošnjaci muslimani i da jednostavno, čini mi se, imaju Demokratskom frontu Bošnjaka muslimana i po tom osnovu nemaju težak izbor. Očekujem da se odazovu i da budu prisutni u što većem broju 14. da poručimo onima iz dijaspore koji budu u prilici da nas gledaju, da i oni dođu da podrže Bošnjačku stranku, jer time daju glas i Crnoj Gori koja je na putu ka Evropi i evroatlantskim integracijama. Veliko hvala što ste bili gost u Živoj istini i želim vam puno uspjeha na izborima. Hvala vam. Poštovani gledalci, vam hvala na pažnji. Prijatno večer, vidimo se narednog petka u 21 sat. Reprizo emisije imate večeras iza ponoći i šutra, mada i iza ponoći šutra, ali šutra u toku dana, mislim u pola jedan. Uživajte u vikendu. Još jednom, laku noć i prijatno.